U Narodnoj univerzitetskoj biblioteci u Banja Luci otvorena je izložba fotografija Nemojte nas zaboraviti. Postavka je inspirisana obilježavanjem stogodišnjice početka Prvog svjetskog rata i realizovana je kao plod saradnje Galerije Srpske akademije nauka i umjetnosti sa Narodnim muzejom u Šapcu, Muzejom grada Novog Sada i Vojnim u Beogradu. Izložba predstavlja stvaralaštvo fotografa Riste Marijanovića koji se sa mjesta urednika za ilustracije New York Heralda za Europu na poziv srpske vlade vraća u Srbiju kao zvanični fotoreporter vrhovne komande srpske vojske. Riste Marijanović zaista bio izuzetno talentovan fotograf i ume da uhvati trenutak. I vi na njegovim prostim fotografijama osjećate tu strahotu zbegova po Mačvi, zapaljeni Šabac. Na izložbi je predstavljen reprezentativan izbor od nekoliko stotina fotografija kao i slike i skice akademskog slikara Vase Eškićevića, koji se također vratio u otadžbinu da pomogne srpskom narodu. Kada se Srbija našla u teškoj situaciji, oni su iz svojih ušuškanih života, uspešnih, toplih stanova, sve su to napustili, vjerujući da ima razloga da se vrati u Srbiju i da se bore za neke više i uzvišenije ideale kao što je otadžbina. Izložba koju je otvorio predsjednik Akademije nauka i umjetnosti Republike Srpske Rajko Kuzmanović biće postavljena u Banja Luci narednih 20 dana.